Sečanj, opština sa 10 naseljenih mesta pod svojom upravom. Opština koja zahvata površinu od 523 km kvadratna, proglašena za jednu od najperspektivnijih i kao takva ima i zapažene rezultate u 2017. godini. Rekonstruisane su tri osnovne škole, i to u Jaši Tomić, Krajišniku i Sutjesci. Kako je obrazovanje i vaspitanje prioritet, ulagano je i u predškolske ustanove sredstvima dodeljenim od pokrajinskog sekretarijata, te su tako u Sečnju i Krajišniku otvorena odeljenja za jaslani uzrast. Sedam parova uspešno je prošlo postupak van telesne oplodnje, čime se samo nastavlja pozitivna populaciona politika. Vodilo se računa i o raseljenim i izbeglim licima, a tri porodice dobile su trajni krov nad glavom u Krajišniku, Sutjesci i Boki. Rekonstruisani su lovački domovi u Krajišniku i Sečnju, a to je samo deo ulaganja u sport u ovoj opštini. Izgrađena sportska sala, ulaganje u klubove i igre bili su finansirani od strane lokalne samouprave i pokrajinskog sekretarijata. Bilo je i značajnih investicionih ulaganja i otvaranja novih radnih mesta. Friglo, fabrika zamrznutog povrća, ali i Drexel Mayer koji zapošljava 300 radnika iz ove opštine. Poljoprivreda je jedna od najrazvijenijih grana privrede u ovoj opštini, a 2017. godine održan je i prvi sajam poljoprivrede, i to u Jaši Tomić, kao podsticaj još većem razvoju iste. Sanacija dalekovoda Torak-Sečanj dovešće do rešenja problema snabdevanja električnom energijom. Lokalna samouprava ove opštine na čelu sa Predragom Rađenovićem ima ozbiljne planove i za ovu 2018. godinu. Izgradnja jezera za ribolov u Krajišniku je jedan od prioriteta, a kako je najavljeno, ulagaće se i u atarske puteve. Podrška učenicima i njihov podsticaj gotovo su tradicija, te će tako i ove godine stipendije biti dodeljene najboljima. Ovo je samo deo onoga što najavljuje rukovodstvo opštine Sečanj.